Pozadina priča o prelaznoj vladi, fair izborima i socijalnoj pravdi u interpretaciji organizatora i pomagača protesta u Podgorici sada je jasna, smatraju pozitivnoj. Portparol Nataša Gojković kaže da su proteste bili antidržavni i anti-NATO. Pozitivna Crna Gora nije podržala proteste organizacije Nove Srpske demokratije jer oni nemaju za cilj poboljšanje socioekonomske situacije, već zaustavljanje evroatlantskih integracija. One noći sačuvani ustavno-pravni poredak. Pozitivna je protiv posredovanja Evropske unije u političkom dijalogu unutar Crne Gore, a onima koji prizivaju pomoć sa strane poručuju da su na gubitku svi oni koji ne vjeruju u svoju državu. Evropska unija jeste naš prijatelj i oni su uvijek dobrodošli, ali unutrašnje stvari Crne Gore moramo rješavati mi, politički subjekti koji imamo legitimitet za to. Kao što svi znamo, Crna Gora jeste međunarodno priznata i nezavisna država i unutrašnje probleme mora rješavati sama. Ako neki politički subjekti sumnjaju u sopstvenu snagu, a žele bolje Crnoj Gori i demokratsku smjenu vlasti i demokratske promjene, ako sumnjaju u sopstvenu snagu, onda imaju problem. Jer mijenjanje i sve stvari koje su vezane za demokratsku smjenu vlasti i promjene u Crnoj Gori moramo snositi mi i rešavati naše unutrašnje probleme sami, jer u suprotnom ni građani ni međunarodna zajednica ne mogu nas shvatiti ozbiljno. Na inicijative pojedinih političkih subjekata za prekomponovanje snaga u parlamentu u ovoj partiji imaju odgovor. Nećemo podržati ni jednu neprincipijalnu većinu u parlamentu. Gojković naglašava da će Pozitivna nastaviti dosljedno da se bori za svoje principe i jača partijsku infrastrukturu na državnom i lokalnom nivou. Pa evo, rekla bih da za sve one nevjerne tome koji su sumnjali u nas, Pozitivna i dalje postoji u ovom gradu. U tom pravcu mi radimo na jačanju infrastrukture i spremamo se za naredne izbore da nastupimo samostalno i vjerujemo da će konačna smjena, demokratska smjena vlasti doći i da ćemo mi imati vrlo značajan uticaj. Poruka Pozitivne je da je ova partija u svjetlu aktuelnih dešavanja još jednom pokazala da je opozicija vlasti, ali ne i državi.